staviti sigurnost građana i imovine lokalnog stanovništva na prvo mjesto, a onda se baviti humanitarnim aspektom migrantske krize koja već treće proljeće pogađa usko sanski kanton. Jedan je od zaključaka današnje sjednice operativne grupe za nadzor nad migrantskom krizom. Šef grupe, ovdašnji premijer Mustafa Ružnić, rekao je da će svi učesnici u ovom procesu raditi svoj dio posla s ciljem da se krajini ne ponovi vučijak i sve ono što se dešavalo lani. Loša prošlogodišnja iskustva u stvari su rezult rezultat nekontrolisanog i prekobrojnog priliva migranata u krajinu, te je zaključeno. Da Unsko-Sanski kanton mora odrediti zvančno broj odnosno kvotu migranata koju Unsko-Sanski kanton za naredni period može da nosi, da odgovori i zdravstvenom i sigurnosnom aspektu i ta brojka je dva centra hiljadu migranata na području Unsko-Sanskog kantona. Ona dosad brojka koja je usmjena dogovorena vezana za ova četiri centra od 3200 od danas više ne važi, Lani nismo imali gdje transportovati višak migranata izvan krajine za razliku od trenutne situacije. Naime, u Blažuju kod Sarajeva nekoliko stotina kreveta je pripremljeno za prihvat migranata, a mogli bi to biti upravo oni koji u ovom kantonu nemaju gdje boraviti. Opet su jučer novom državnom ministru ponuđene lokacije za smještaj migranata izvan urbanih dijelova gradova i općina pomenuli smo tu lokaciju Lipe koju je grad Bihać dostavio također i dalje su u opciji razmatranja i lokacije koje je i Medanog polja i Baštre i a, lokacija a, na području Grahova. Operativna grupa je dala prijedlog da se maloljetnici bez pratnje u Biri i Miralu, a njih je oko 450, izmjeste izvan kantona. Inače, za maloljetnu djecu su odgovorna državna ministarstva sigurnosti te ljudskih prava i izbjeglica. Opet se pokazala nesposobnost bavljenja svojim poslom, jer ove institucije još nemaju ni plan zbrinjavanja niti lokaciju gdje bi bili smješteni maloljetni migranti. Da se u pratnji policije oni izmjeste na određenu lokaciju koja bi bila, da li će to biti Solakovac ili neka druga lokacija ovaj, u Bosni i Hercegovini i da tu znači faktički odgovore i zaštite tu djecu a ne da se upućuju ovamo jer meni nije jasno niti operativnoj grupi kako je tolik, toliki broj maloljetnika bez pratnje došlo na Unsko-Sanski kanton. Imajući u vidu da je stanje sa migrantima u krajini u stvari posljedica propusnosti istočne državne granice, iz Ministarstva unutrašnjih poslova ponuđena je opcija slanja određenog broja policijskih službenika iz kantona kao i pomoć graničarima koji čuvaju granicu sa Srbijom. I dok se borimo sa najvećim sigurnosnim izazovom, sve je izglednije da nas neće zaobići ni novi zdravstveni onaj koji se veže uz koronavirus. Stoga je prema odgovornima upućen novi zahtjev zaštitarske kuće koje upravljaju centrima nam dostave plan kretanja, to jest ograničavanje kretanja migranata, imajući situaciju da je na pragu Bosne i Hercegovine svakako je ovaj koronavirus, tako da ćemo mi morati apsolutno uložiti dodatni napor da spriječimo kretanje migranata izvan ovih centara. Kombinacija ova dva problema mora se, rečeno je danas, maksimalno kontrolisati kako ne bi došlo do razvoja novih problema.